Počela vakcinacija protiv virusa korona u Republici Srpskoj. Prvi među vakcinisanima su medicinski radnici UKC-a. Do sada je stiglo 2000 doza za 1000 osoba, a preko Instituta za javno zdravstvo naručeno je još 400.000 doza, od čega se jedna polovina očekuje u drugoj polovini meseca, a druga u martu. 12. februar. Petak, dan kada je u Republici Srpskoj počela vakcinacija protiv virusa korona, nakon skoro godinu dana borbe sa COVID-19. Slike vakcinacije iz Srbije i Hrvatske koje smo mogli da gledamo samo na televiziji, od danas možemo da gledamo i uživo. Prva vakcina protiv virusa korona primljena je u Republici Srpskoj, u UKC-u, i to ruska. Direktor najveće zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj, Vlado Đajić, prva je osoba koja je vakcinisana protiv COVID-19 u cijeloj BiH. Direktor UKC-a kaže da je bio prvi u redu za vakcinaciju kako bi pokazao da je Sputnik V bezbjedan. Ovo je istorijski trenutak za Univerzitetski klinički centar, za Republiku Srpsku, za Bosnu i Hercegovinu. Danas će prvi pacijenti, među kojima sam ja, primiti vakcinu protiv COVID bolesti, vakcinu koju smo čekali evo skoro godinu dana, vakcinu koju zdravstveni sistem, a i stanovnici planete puno polažu i u čije rezultate svi vjerujemo. To jeste razlog zbog čega ću ja da primim danas vakcinu. Jedan od prvih jeste što sam ja u svakodnevnom kontaktu i ulazim u COVID oboljenja. Drugi je što imam povjerenja u vakcinu i da je bezopasna, a i treće što vjerujem da će koristiti u prevenciji ovog oboljenja. Vakcinu je primio i direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislav Zeljković. Vakcina tek treba da pokaže svoju učinkovitost. Da li je kraj na vidiku ili je ovo tek početak? Sama vakcina predstavlja ogroman korak u borbi protiv virusa korona i sigurno će pridonijeti bolju epidemiološku situaciju u narednom periodu. Vakcinisano je i 20 medicinskih radnika. Među njima je i profesor Zvjezdana Rajkovača. Nije imala dilemu da li da primi vakcinu Sputnik V. Svi mi zdravstveni radnici evo već godinu dana pričamo kako nemamo lijeka protiv koronavirusa i svi smo se nadali i željno očekivali da stigne vakcina, jer je to sada oružje s kojim se možemo boriti protiv koronavirusa. Ja se dobro osjećam, nije bolilo. Prvi kontingent od 2000 doza nije dovoljan da bi se vakcinisali svi medicinski radnici u Srpskoj. Međutim, Srpska je od Srbije dobila pomoć od 5000 doza za vakcinisanje 2500 medicinara. Upravo smo sada pravili plan, ministar, ja i gospodin Zeljković, kako ćemo tehnički to da izvedemo. Pošto je zabranjen uvoz vakcina iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu, vjerovatno ćemo organizovati prevoz zdravstvenih radnika u Srbiju da prime vakcinu u njihovim zdravstvenim ustanovama. Resorni ministar Alen Šaranić danas nije vakcinisan. To će uraditi kada dođe prvi veći kontingent vakcina koja podrazumijeva 200.000 doza Sputnik V za 100.000 građana u Srpskoj. I na svjetskom tržištu i proizvođači koji definišu svoje isporuke, definišu shodno potpisanim ugovorima koji imaju. Ja se iskreno nadam, shodno potvrdi koju imamo, da bi trebala doći određena količina vakcine već sljedeće sedmice. Tada bi počela masovna vakcinacija stanovništva ruskom vakcinom. Prvi kontingent od 2000 doza koštao je 64.000 maraka. Medicinsko osoblje koje je danas primilo vakcinu, revakcinaciju će imati 5. marta, na dan kada je u Univerzitetskom kliničkom centru registrovan prvi slučaj virusa korona.